إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Imamo još ovdje, još s time ćemo završiti, ovo je kratko. Kaže, da li je vjerodostojna priča o ashabu Džulejbibu radijallahu anhu? I ima li više verzija te priče i koja je tačna? Dobro. Ova priča o Džulejbibu, to je ona od prvih priča koje smo mi čuli poslije rata, toku rata, od zanimljivih priča. O događaju koji se desio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za vrijeme jedne bitke. Ispravno znači da je ovo vjerodostojno. Bilježi imam Muslim, imam Ahmed i drugi u manji poznatim zbirkama. Dio priče kači je došao kod Muslima, a detaljnije je došlo kod imama Ahmeda u njegovom usnedu. O čemu je ovdje bilo riječ? Riječ je bilo, vjerojatno znate ovaj događaj, da je Džulejbib, da je bio od osoba koji je htio u stvari, on je imao namjeru da se oženi, htio da se oženi, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzimao se za njega. Pa je rekao jednom od ensarija, pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom od ensarija, rekao mu, kaže, zauzmi ibne tek. Pa mu je odgovorio taj ensarija, kaže, ni'ame wa kerame. Ja Resulallah, kaže, rado, konto taj ensarija da hoće da poslani sa onim da se oženi. Jer mu je rekao, kaže, zaviđeni, kaže, udaj, kaže, svoju kćerku. Zaviđeni, udaj za mene svoju kćerku, udaj, znači, za mene koji posreduje, a ovdje se misli da posreduje, poslije ću pojasniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ovaj ensarija shvatio da je on prosi za sebe, pa je rekao, vrlo rado, kako ne kaže, počast mi je, keramet mi je to, o Allahu poslaniće. I odgovorim, da je rado se odazvao na to. Pa mu onda, kad poslanik sam pojasnio, kaže, inni lestu ridu hali nefsi, kaže, ja nju ne želim, da je, a ja lično oženim. Pa ga onda upitao otac od te kćerke, felimen ja rasulno, kaže, za koga hoćeš da je udaš? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, li Džulejbib, za Džulejbiba. Pa je njemu odgovorio, kaže, ja rasulallah, kaže, u šaviru ummeha, fa eta ummeha, kaže, htio bi da se posavetujem sa njenom majkom. Pa je otišao njenoj majci, znači svoje čerke, što znači da treba posavjetovati i majku. Jezda otac je veli staratelj, ali pošto su podigli, odgojili čerku i otac i majka, jedno i drugo trebaju u tome imati mišljenje i stav. Pa njemu rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah kaže, odnosno rekao je ovaj ensarija, rekao svojoj supruzi, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, jahtubu ibne teke, kaže, prosi tvoju kćerku. Pa je ona odgovorila, nijame, wa nijame tu ajni, kaže, rado se odoziva za to, to bila njoj čast i blagodat da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prosi njenu kćerku. Pa onda pojasnio njen muž, kaže, on kaže, ne prosi nju za sebe, no, la jahtubu ali nefsi, kaže, on ne prosi za sebe, kaže, o inama jahtubu ali Džulejbib, nego je prosi za Džulejbiba. Prosi za Džulejbiba, pa je ona odgovorila, e Džulejbibun, kaže, uglavnom reagovala je na takav način kao da se zanadla, kao gdje će Džulejbib da prosi njenu čerku za Džulejbiba. Jer Džulejbib nije bio ugledan, nije bio ni lijep, niti je bio ugledan, niti je bio bogat. Kaže, la, le amru lahi,
kaže la nu zauđu. Kaže ne, kaže ovo amrullah, to onaj, to je jedna zakletva koja se uglavnom ne prevodi, nego se izgovara na riječima. Kaže uglavnom, kaže nećemo ga, nećemo udati šerku za njega. Kaže felema rade en jekume li jeti je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fe juhbirehu bima kalet bima kalet umuha, kaže, pa kaže kada je htio, kaže da ustane otac i da ode Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da ga obavijesti o tome šta je rekla njena majka, odnosno da je odbila, jel? Onda je, se, onda je reagovala kalet džari, reagovala je kćerka. Kaže mene hatabeni ilejkom, kaže ko je mene zaprosio? Kaže, kaže fa ahbaret ha umuha, kaže pa, pa njena majka odgovorila ko je u stvari zaprosio, odnosno ko je zaprosio, zaprosio poslanik sam sam, poslanik sam sam prosio za njega njihovu čerku. Kaže etarudune ala rasulaj sallallahu alaihi sallam emrahu, kaže zar ćete vi odbiti zahtjev, prosidbu Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam. Itfa'uni fa innahu lam yuda'i lam yuda'ini, kaže itfa'uni, znači pustite me, znači dajte me da se uda, kaže, je kaže neće mene poslanik sam dat da ja budem, da budem time upropašena, da u stvari nešto mi se loše desi, ne bi prosio poslanik sam sam ako nešto nije u redu tu. Kaže fentalaka je buha, pa je kaže otišao njen otac Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je obavijestio poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže i rekao mu še'neke biha, fezeveđe hađu lejbiba, kaže i rekao i kaže eto mi ti dozvoljavamo, dozvoljamo da se ona uda za njeg, pa je, pa je oženio poslanik sallallahu alaihi wa sallam Džulejbiba sa njom. Kaže pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao u bitku. Ne spominje se ovdje u rivajetu kod imam muslima koja bitka bila u pitanju. Kaže felemma efa Allahu alejhi qala li ashabihi, pa kaže kada Allah džanu dao da se završila se bitka i tako dalje i završila se u korist muslimana, uglavnom rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima, kaže hel tafqidune min ahad, kaže da li, da li, kaže da li nam neko fali, nedostaje nakon bitke, pa oni kažu la nefqid, kaže nefqidu fulanen, nefqid fulanen, kaže spomenuli su nedostaje ova i ova osoba, pa mi kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem unzuru hel tafqidune min ahad, kaže pogledajte da li još, da li još neko nedostaje, pa su opet mu rekli jel ova, kažu, odgovorili su, kaže la, ne, o, znači pregledali smo, ostali su svi prisutni, pa im kaže njima poslanik sam, kaže lakin efqidu Džulejbiba, kaže po, ja vidim da ne, nedostaje nam, jer nedostaje nam Džulejbib, kaže fatlubuhu fi qatla, pa ga, tražite ga, kaže među, među ubijenim, među onima koji su preselili, kaže fatalebuhu feđeduhu ila dženbi seb'atin kad katelehum, kaže pa su ga tražili i našli ga pored sedmorice koju je on ubio. Tuma kateluhu, pa su oni, pa su i oni, znači pa i on bi ubijen. Fa kala ja Rasula, pa su rekli Allahu poslaniće, ha huve za ila džembi sabatin kad katelehum, tuma kateluhu, pa kaže našli smo ga pored sedmorice koju je on ubio, pa su njega onda poslije ubili. Kaže pa mu je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa je stao iza njega, qatala sab'ata wa qataluhu hadha minni wa ana minhu, kaže ubio sedmoricu, pa su onda nakon njega toga ubili njega, kaže hadha minni, on je od mene, a ja sam od njeg, kaže i ponovio to dva puta, hadha minni wa ana minhu, on je od mene, ja sam od njeg, kaže ponovio, posle kaže marratin au thalat, ponovio to dva ili tri puta. Thuma kaže veda'ahu Rasulullah sallallahu sallam ala sa'idehi wa hufire lehu ma lehu serinu ila, ila sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, thuma veda'ahu fi qabrihi walam yadkhul walam yudhkar, walam yudhkar ennehu gassalahu,
I zatim su, kaže, njemu iskopali rupu i pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on je učestvovao u tome da se ukopa u kabr, da se ubaci u kabr, kaže, i nije spomenuto velem yuthkar anahu ghassala, i nije spomenuto da je gasuljen. Qala thabitun fama kana fil ansari ayyimun anfaqa minha. Kaže, vahadete Ishaq i tako dalje, kaže, hel ta'alimu ma da'a leha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kale, Allahume, subba alaiha khayra, sabba, wala teđa'al ajšeha keddan kedda. Kaže, kale, fema kane fil ansari ajimun anfaqa minha. U lanom nasogu spominje od ravije Thabita, da je među ansarijama, da nije bilo udovice, da nije bilo udovice, kaže, enfeqa minha, koja je imala veću nafaku od njih. Pa onda pojašnjam u drugom, u nastavku od Butalhe, od Ravije, da on prednosu Thabita, kažu da je njoj poslanik sallallahu alaihi wa sallam dovio. Da je njoj poslanik sallallahu alaihi wa sallam dovio, Allahuma subbe alaiha khaira sabba, wala teđal ajšeha keddan kedda, da je dovio poslanik, kaže, Allahu moj, kaže, da joj veliki khair, ogroman veliki khair, da je oba spis sa khairom, i kaže, nemoj činiti njen život, njen život, naravno, ajš, njen život, da bude težak i pačenički. Pa kaže, ona bila od Ensariki, koja je, znači, udovica od Ensariki, koja je bila sa najvećom nafakom, imala puno imetka. Znači, ovaj događaj, u osnovi, ovaj rivajat je malo drugačije spomenut kod muslima, a ovo je detaljnija priča spomenuta kod imama Ahmeda, ovaj uvod dio. Kod muslima je spomenut ovaj dio kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaprosio za njih, pa je reagovala kćerka kako je reagovala i tako dalje. Znači, vjerodostojan događaj. I tako da smo večera završili, ali tako, ostalo još dvoje, troje pitanja, to možemo drugi put. Molim Allah dž.šanu da poveća fiku vjeri, da nas okupi svome dženetu firdevs, kao što okupi večeras ovdje. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyyah.